Eselamu alejkum i dobar dan. Na izborima za članove Bošnjačkog nacionalnog vijeća još jedan incident u Tutinskoj općini, pored onog u Ribarićima gdje je član biračkog odbora pocijepao spisak, RIK će, kako je saopćeno, na ovaj incident odgovoriti krivičnom prijavom za koju je predviđena kazna zatvora u trajanju od 3 mjeseca do 3 godine. CESID u 15 sati održao pres konferenciju. Evo izvještaja. Izlaznost na izborima od 9 do 14 časova na 169 biračkih mjesta je 17,66, što je u odnosu na parlamentarne izbore u martu manje, kada je izlaznost do 14 časova bila 27,7%. Prema upisanim u birački spisak, najveća izlaznost do 14 časova je u Novoj Varoši, koja iznosi 29,54%, Novi Pazar 14,86%, Priboj 26,34%, Prijepolje 13,80%, Sjenica 26,30% i Tutin 19,11%, što znači da je najmanja izlaznost u Prijepolju i Novom Pazaru. Prema podacima u koje je CESID imao uvid u svih 6 opština na 169 biračkih mjesta, nepravilnosti kašljenja sa otvaranjem biračkih mjesta i nedostatkom biračkog materijala, na biračkom mjestu broj 7 desio se incident, odnosno u Dubovu, gdje je došlo do većeg incidenta u vremenskom periodu između 12 časova i 13, gdje je jedna osoba uništila jemstvenik i uzela pečat, i isto biračko mjesto je zatvoreno do 14 časova kada je glasanje nastavljeno. Napominjemo da CESID vrši uvid u 6 opština za bošnjačku nacionalnu manjinu. Kako smo već rekli, u Tutinskoj općini, pored Ribarića, gdje je bilo posla i za policiju, još jedan incident. Evo izvještaja naših dopisnika. Imamo problema. Evo, imali smo još jedan problem na biračkom mjestu Dubovo, to je broj 7. Tu je došlo do neregularnosti i pravila o izborima, znači nisu korišteni sprej, lampa, ubacivanje listića bez lične karte, tako da je naš član morao da napusti, nije mu više mogao da gleda. To mi smo pozvali i OEPS i policiju, čak je i s jedne strane kutija nije bila zapečaćena, tako da eto, taj problem imamo u Dubovu, na biračkom mjestu broj 7. Naša ekipa upravo se vratila s terena. Pogledajmo šta su zabilježili na području Novog Pazara. Predsjednik komisije na biračkom mjestu 45, sportska hala, generala Živkovića. Izbori se odvijaju regularno i u miru, nemamo nikakvih problema. Doduše, malo je manja izlaznost, očekujemo posle podne malo veću izlaznost, posle ručka i kako li ovaj. Tako da negde oko 13.30 izlaznost je negde oko 15%. Na biračkom mjestu 35, tehnička škola Zenon Hasković, izbori su počeli, znači počeli 7 sati, odvijaju se u zakonu predviđenom roku i nemamo nikakvih značajnih problema. Odziv je nešto malo manji, ali obično je, inače glasanje bude intenzivnije popodnevnim satima, tako da očekujemo da će biti nešto više, veća izlaznost popodne. Nalazite se na biračkom mjestu 32 u ekonomsko-trgovinskoj školi. Moje biračko mjesto ima 1615 glasača, do sad izašlo 255. Nemamo nikakvih problema do sad, izlaznost je tu i tamo, ostalo vidjet ćemo. Evo
Evo, nalazimo se na biračkom mestu broj 33 kulturni centar u Novom Pazaru, gde se trenutno održavaju izbori za Bošnjačko nacionalno veće. Na ovom izbornom mestu nalazi se 1996 glasača. Izlaznost do sad je negde oko 15%, znači izašlo je negde oko 300 glasača. Izbori protiču regularno, nikakvi ekscesa i problema do sad nije bilo, a neće biti ni do sad, u Boga se nadam. Radno tijelo za sprovođenje izbora za Bošnjački nacionalni savjet izvršilo je presek stanja izlaznosti na biračkim mestima do 14 sati. Prema podacima koje smo dobili od predsjednika biračkih odbora, do 14 sati je glasalo 13,49% birača, odnosno oko 6229 birača. Na svim biračkim mestima izborni proces se odvija u zakonskim uslovima, tako da na nijednom biračkom mestu nije bilo nikakvih nepravilnosti ili incidenata. Nadamo se da će se do kraja glasanja ceo izborni proces odvijati onako kako treba. Glasanje obavili predvodnici dvije liste u Sandžaku u osnovnoj školi Mur. U 11 sati je glasao dr. Jahija Fehratović, nositelj liste za Bošnjake, Sandžak i Muftiju. Jutro su u 9 u školi Desanka Maksimović glasao dr. Sulejman Ugljanin, nositelj liste za Bošnjačko jedinstvo. Sekretar Ministarstva državne uprave i lokalne samouprave Ivan Bošnjak pozvao predstavnike nacionalnih manjina da izađu na izbore za vijeće nacionalnih manjina, ocjenjujući da je u prvom satu izlaznost bila simbolična. Izjavio je da nakon proglašenja izbornih rezultata u narednih 48 sati nadležni ministar mora sazvati prvu sjednicu nacionalnog vijeća. Nakon toga ima rok od još 20 dana, a nakon toga se smatra da je vijeće nemoguće formirati. Naglašava da je za državu posebno važno da se radi na integraciji nacionalnih manjina i da je u izvještaju Evropske komisije novi zakon o nacionalnim manjinama dobro ocijenjen. Dodao je da zbog novog načina sazivanja Skupštine vijeća ne bi trebalo doći do duplih vijeća kao prethodnih izbornih godina. Veljko Odalović, zamjenik generalnog sekretara Republičke izborne komisije, pozvao sve učesnike izbora da poštuju pravila i procedure koje su iste za sve, kako bi, kaže, izborni proces prošao bez problema i kako bi se već u ponedjeljak 27. oktobra izašlo s preliminarnim rezultatima. Da podsjetimo, prethodni izbori održani su 6. juna 2010. godine. Mandat izabranih nacionalnih vijeća traje 4 godine. Pravo glasa u Novom Pazaru ima 47.511 Bošnjaka, 113 Roma, 5 Hrvata i po jedan Rusin i Slovenac. Inače, manjinske zajednice, kojih je u Srbiji registrirano ukupno 20, biraju svoje predstavnike u nacionalnim vijećima. Tačno 881 biračko mjesto otvoreno je u 7 sati, na kojima pripadnici 17 manjina glasaju do 20 sati. Prijavljene su ukupno 82 liste. Izborni proces prati veliki broj promatrača iz Evropske komisije, OSCE-a, kao i predstavnici stranih ambasada. Pratili ste Flash, novi pregled je u 18 sati 55 minuta. Ubrzo pogledajte snimak konferencije za novinare CESID-a održane u 15 sati. Ugodan dan.